Ortopedska pomagala kao što su invalidska kolica od velikog su značaja za osobe sa invaliditetom, a da bi se ona obezbedila, neophodno je izdvojiti 30.000 dinara za obična sobna kolica, dok elektromotorna koštaju i preko 2.000 evra. Mi ćemo gledati da onim našim članovima koji u toku dana zaista imaju potrebe da prelaze duže destinacije, da izađu iz kuće, a da pritom imaju problema i sa varijerama i sa svim drugim preprekama na koje bi naišli do svog ili radnog mesta ili na kraju kraju kupovinu, da oni dobiju ta elektromotorna invalidska kolica. Mnoge dijagnoze ne mogu da dobiju kolica. I svakako ovakva donacija jeste dobro došla onima kojima je potrebna pomoć. Na inicijativu Staropazovčanina koji je zaposlen u specijalnoj bolnici za rehabilitaciju i ortopedsku protetiku u Beogradu, donirano je 8 invalidskih kolica, od kojih su 6 na elektromotorni pogon, dok je 2 invalidskih kolica namenjeno za neurološke pacijente. Sećam se da sam otišao kod direktora prošle godine i pričao s njim da bi trebalo i da pomognemo osobama sa invaliditetom u Staroj Pazovi, to jest Feniksu, da im doniramo nekoliko kolica. Zahvaljujući veoma dobroj saradnji opštine Stara Pazova i pomenute bolnice, uprava ove ustanove drugu godinu za redom obezbedila je donaciju koja je uručena predstavnicima 2 udruženja u prisustvu predstavnika lokalne samouprave. Moram da napomenem da su ova kolica na elektromotorni pogon zaista od nekih najrenomiranijih svetskih proizvođača, firme Meira i slično. To su to, nažalost, dosta skupe stvari i dosta nepristupačne, bez obzira na sve dijagnoze i na sve one mogućnosti koje pacijent ima da ostvari. Uveren sam da ćemo i nadalje sa direktorom Simanićem i ljudima iz specijalne bolnice imati dobru saradnju. Opština Stara Pazova mora da brine o onima kojima je briga neophodna. U društvu za afirmaciju invalida Feniks invalidska kolica trenutno koristi 15 lica, dok je u udruženju paraplegičara Fruška Gora Srem taj broj 40.